10 zanimljivih činjenica o petku 13. Postoji više teorija kako je nastao strah od petka 13. i sve datiraju iz davne prošlosti. U zvaničnoj istoriji zabeleženo je da su u petak 13. oktobra 1307. godine francuski kralj Filip IV. I avinjonski papa Klement V. počeli konačni obračun sa templarima. Vitezovi su istovremeno hapšeni širom Francuske, a potom zbog jeresi mučeni i spaljivani na lomačama. U Velikoj Britaniji petak je bio dan za javna vešanja, a do omče je vodilo 13 stepenica. Godine 1970. u petak 13. novembra velika ciklonska oluja ubila je više od 300.000 ljudi u Chittagongu u Bangladešu, dok su poplave izazvane izlivanjem reka Gang i Brahmaputra usmrtile još oko 200.000 stanovnika. Strah od petka 13. ima čak i stručan naziv i naziva se Paraskave-Bekatria fobija. Psiholozi tvrde da je jedna od najčešćih ljudskih fobija. Kompozitor Arnold Schoenberg je patio od straha od petka 13. Smatra se da je razlog što se njegova posljednja opera zove Mozes i Aron. Umjesto pravilnog spelovanja Mozes i Aron sa 2a je taj što je prvobitni naziv imao 12 slova, dok pravilni naziv ima 13 slova. On se rodio i umro 13. u mesecu. Tokom studiranja nije želeo da živi u kući koja se izdvajala jer je bila broj 13 i plašio se svog 76. rođendana jer je zbir brojeva 7 i 6 broj 13. Arnold se posebno plašio petka 13. jula 1951. godine jer je to bio prvi petak 13. njegove 76. godine. On je ceo taj dan preležao u krevetu jer se plašio da je taj dan njegove sigurne smrti. Nakon moljenja muža da se probudi i prekine sa glupostima, njegova skeptična žena je ostala u stanju šoka kada je Arnold jednostavno izustio reč harmonija i umro. U vreme njegove smrti bilo je 23 i 47 časova, što je 13 minuta pre ponoći. Također, kada se te cifre saberu 1 plus 1 plus 4 plus 7, one iznose broj 13. 2012. godina je bila posebna baš što se tiče petka 13. Naime, te godine su bila 3 takva. 13. januara, 13. aprila i 13. jula. Zanimljivo je i to da je razmak između ovih dana iznosio tačno 13 sedmica. To se posljednji put dogodilo 1984. godine. U Španiji i Grčkoj smatraju da je utorak 13. nesrećan dan. Po jedan petak 13. nezaobilazan je svake godine, a u jednoj godini može da ih bude najviše 3. Zanimljivo je i da je petak 13. nezaobilazan u svakom mesecu kom prvi dan pada u nedelju. Osim toga, najduža pauza između dva petka 13. može biti 14 mjeseci. Stari Egipćani su smatrali da broj 13 donosi sreću, jer su verovali da je 13. faza života povezana sa životom posle smrti. Broj 13 se još uvijek povezuje sa krajem ovozemaljskog života, ali je njegova konotacija iz nade prešla u smrt i strah. Jason Voorhees, glavni junak serijala Petak 13. rođen je 13. juna 1946. godine u četvrtak. Godine 1993. British Medical Journal objavio je istraživanje koje je tokom nekoliko godina upoređivalo broj automobilskih nesreća na petak 6. i petak 13. Pokazalo su da su izgledi za saobraćajnu nesreću na petak 13. veći za 52%, pa je čitaocima sugerisano da ostanu kod kuće.
U Brazilu se smatra da je petak 13. u avgustu baksuzniji od bilo kog drugog petka 13. Posebno jer se reč agosto, avgust, rimuje sa rečju desgosto, tuga. Jedan od najpraznovernijih strahova korene ima u hrišćanstvu. 13. gost tajne večere je izdao Isusa, koji je razapet u petak.